Svesrpski sabor, najavljen za praznike, je odložen. Tako su dogovorili Vučić i Dodik i sačekat će glasanje o rezoluciji o Srebrenici, pa da tad, kad bude, bude snažan odgovor naroda. Kad će biti glasanje, znaće se sutra. Ivica Dačić očekuje početkom maja. Ne čekavši usvajanje, protest su organizovali taksisti u Beogradu i Banja Luci sinhronizovano. Više Ana Zulbehari. Desetine taksista jutros u Jajincima, na mestu najvećeg stradanja civila u okupiranoj Srbiji tokom Drugog svetskog rata. Slava im! Slava im! Nije u pitanju godišnjica i zvanični dan sećanja na stradale, već protest zbog najavljene rezolucije o Srebrenici. Zbog sećanja na sve žrtve, ne samo u Drugom ratu, nego na sve nevine žrtve u svim ratovima. Mi smo došli da pokažemo da nije sramota biti Srbin, da nije sramota izaći i reći javno da si Srbin i da se ne slažemo sa tom politikom koja Srbe i srpski narod označava kao genocid. Iz Jajinca krenula je protestna kolona preko centra grada do Narodne skupštine. Tu su se okupili ne da ih čuje vlast, nego narod. Kažu, protest nema veze sa politikom. Ako je Srebrenica genocid, šta je onda Jasenovac, Banjica, Kragujevac, Kraljevo, Staro Sajmište, Jajinci odakle smo krenuli, ne želimo da umanjujemo strašne posledice koje je ostavio na porodice nastradalih. Krivci su i osuđeni. Ali to nije genocid. I tim terminom treba da prestane da se trguje. Iz istog razloga danas su štrajkovali i banjalučki taksisti. Sinhronizovani su i zvaničici Srbije i Republike Srpske. Vučić i Dodik dogovorili su se da Svesrpski sabor sačeka glasanje o rezoluciji o Srebrenici, kada će, kako su naveli, pružiti snažan odgovor na najteže političke i moralne diskvalifikacije koje su pripremljene protiv srpskog naroda. To sve liči na pokušaj simuliranja, prikazivanja jednog svesrpskog jedinstva i pokušaj zapravo sanacije štete a povodom mogućeg izglasavanja rezolucije o Srebrenici. Dakle, da se obezbedi jedinstveni odgovor. Glasanje u Ujedinjenim nacijama odloženo je za početak maja, kaže ministar spoljnih poslova Ivica Dačić, jer sponzori rezolucije nisu očekivali upornu i uspešnu diplomatsku ofanzivu Srbije. E sad su se oni našli u jednom problemu. Kako da sada izađu iz ove cele situacije, a da ne ispadne da su izgubili? Oni sigurno nisu računali sa tim da će i predsednik Srbije da bude u Njujorku, nisu računali sa tim da ćemo mi imati veoma aktiv. Ja sam, na primjer, razgovarao sam sa 69 ministara, evo danas imam još razgovore. Sa 69 ministara spoljnih poslova ste razgovarali? Sam razgovarao lično telefon. Otvaranje Srebrenice 29 godina, omanuo sam u broju godina, danas da ne služi pomirenju i ne služi ničem dobrom. To što ova vlast pokušava da se diplomatski bori da ta rezolucija Generalne skupštine, koja je naravno pravno neobavezujuća, ali ipak ima neku težinu, da se bori protiv toga, to je u redu, samo što oni to rade zakasnalo, traljavo i mnogo bi bolje bilo da Vučić nije bio u Njujorku jer on tamo pravio samo štetu. Usvajanje rezolucije bio bi veliki poraz za režim u Beogradu, poručuju u Beogradskom centru za bezbednosnu politiku. To bi predstavljalo zaista jedan veliki poraz za sadašnje vlasti u Srbiji, a pre svega za politiku takozvanog srpskog sveta, jer mi, uprkos uveravanju vlasti da ima jako dobre odnose sa zapadnim liderima, mi imamo situaciju da su neke od tih država zapravo jedni od glavnih sponzora ove rezolucije. Pored toga imamo i izglednu situaciju da će Kosovo postati članica Saveta Evrope, isto tako i pridružena članica parlamentarne skupštine NATO, takođe nema ništa za sada od zajednice srpskih opština na Kosovu i sve to ne predstavlja uopšte dobru sliku za vlasti u Beogradu i za njenu politiku srpskog sveta. Bosna i Hercegovina će nastaviti na sve načine da traži ratnu odštetu i obnovu revizije presude protiv Srbije,
poručuje tamošnji ministar spoljnih poslova. Za Vučića je jedna važna poruka. On je napravio dan D od ove rezolucije, on kao ako nešto usvoje, bit će nešto drugačije. To će biti civilizacijska poruka svima koji negiraju genocid da to prestanu raditi, da se sjećamo 11. jula te 95. godine. Dakle, ništa se promijeniti neće. Mi ćemo dalje uložiti sve napore da svaku istinu o Srebrenici promičemo na svakom mogućem mjestu. Ono što je jako zanimljivo u ovoj izjavi Konakovićevoj, a to je da on u stvari potvrđuje ono što je Aleksandar Vučić govorio od prvog dana, a to je pod jedan, ova rezolucija je u stvari usmjerena protiv Srbije. Cilj ove rezolucije je da se Srbija osudi i cilj ove rezolucije je ratna odšteta. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik kaže da je spreman da plati 2 milijarde u 10 godina i preda Potočare. Od Vučića traži da ga podrži u razlazu sa Bosnom i Hercegovinom. I to nije prvi put da preti razlazom. Ana Zulbehari, Televizija Nova.